U interpretacijskom centru izloženo je puno eksponata i puno priča vezano za pomorstvo i ribarstvo, a obzirom da se nalazimo u turističkoj destinaciji i da imamo puno turista koji posjećuju našu destinaciju, mislimo da će ovo biti jako zanimljivo. Uvidjeli smo potrebu biti da imamo nekakav interpretacijski centar koji će prezentirati život prije nas, da se to ne zaboravi. Znači, od dijalekta loparskoga pa do toga, do njihovih brodica koje su koristili, pa Svetog Marina našeg, pa brodoloma koji se dogodio u našoj blizini. Sve smo to htjeli objediniti u jednu priču, tu je došao Lagur kao jedan motivator, jedan poticaj da mi to sve uspijemo izrealizirati. Pa lokalni ribari su svakako uključeni u našu priču, obzirom da jedan segment našeg interpretacijskog centra nosi naziv tradicionalni alati i tehnike. Posnimili smo 10 filmova, isto tako puno je njih bilo uključeno i u druge priče i segmente vezano za svoje doživljaje na tim svojim ribarenjima, tako da svakako da su uključeni. To nam je drago jer će oni i sami svoje zadovoljstvo onda pretočiti u samu lokalnu zajednicu i bez njih svakako ne bi bilo moguće ovaj projekt. Gotovo svi ribari smo mi sudjelovali u tome, svaki je doprinijel sa nekim svojim starim alatima iz ribarstva ili što imamo po starim konobama od naših djedova, pradjedova. To je izvrsna stvar za nas svih. Ovo je prekrasno i svaka čast onome koji je pomogao da se ovako nešto dogodi ovdje u ovakvom malom mjestu. Tako da mislim da i ovo će potaknuti mlade da se i bave više ribarstvom, da malo upoznaju našu starinu, prošlost. To će im biti jedan veliki poticaj. Što se tiče prikupljanja građe za naš interpretacijski centar, bilo je dosta izazovno i interesantno prikupljati. Znači, ljudi su nas rado poveli u svoje konobe da nam pokažu što sve imaju, što sve posjeduju, no nisu svi bili, kako da kažem, zainteresirani za darovati nam te svoje alate. Više iz toga jer su bili sentimentalno vezani za njih, dok su neki rado nam ustupili, ali uz napomenu da žele da njihovo ime stoji uz taj eksponat. Ovo je treći projekt koji smo realizirali iz fondova Europske unije. Znači, imali smo ekološku akciju Neka školji budu bolji, imali smo Fisherman Fiestu, ali ovo je najveći projekt koji smo odradili i izrazito smo zadovoljni suradnjom i sa Lagurom i sa Agencijom za plaćanje. Pogotovo veseli činjenica da su slušali naše želje i potrebe i da su to pretočili u mjere i natječaje koje smo mi onda u datom momentu mogli koristiti. Pa jedna od zadaća ili ciljeva ovog interpretacijskog centra je svakako upoznati mlade ljude sa bogatom prošlošću i tradicijom našeg kraja. I sretni smo da smo im mogli prezentirati kroz ovako nešto kako je život u našem kraju nekad izgledao. I evo, sve više mladih je zainteresirano za takav vid informacija unatoč modernim tehnologijama i nadamo se da ćemo i kroz ovakve aktivnosti uspjeti još više senzibilizirati sa suživotom sa morem i sa tradicijom koja je prisutna u ovom kraju. Sufinancirano sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo.